Dobrodošli u novo izdanje Info magazina koji uređuje Magazin Plus iz Visokog. Pozdravlja vas Mato Kozna. Dan nezavisnosti, 1. mart, u Visokom je obilježen 29. februara, svečanom sjednicom općinskog vijeća, polaganjem cvijeća na spomen obilježjima, a i učenici visočkih škola svojim programskim aktivnostima dali su doprinos u obilježavanju Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. 1. mart, Dan nezavisnosti, u Visokom je obilježen 29. februara, polaganjem cvijeća na spomen kosturnicu borcima iz Narodno-oslobodilačkog rata i na spomen obilježje šehidima i poginulim borcima iz posljednjeg rata u Bosni i Hercegovini. Svečana sjednica općinskog vijeća Visoko održana je u popodnevnim satima, a na istoj u svojstvu gosta bili su Miro Lazović i Stjepan Kljujić. Osim toga, učenici Visočke gimnazije upriličili su prigodan program u povodu Dana nezavisnosti.